Poštovani džemate, drago braćo, zahvala pripada uzvišenom Allahu. Salavat, selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve mu'mine. U današnjoj hutbi govorimo o nadanju u Allahovu milost i strah od njegove kazne. Uzvišeni Allah je stvorio nas, stvorio meleke, džine, životinje, biljke. Allah je stvoritelj svega. Svemu je dao, odnosno udahnuo dušu, dao da živi, da djeluje, da radi. Dao je potrebne sve uslove za život. Ali gospodar traži od svakog od nas da čvrsto vjerujemo u njega. Odnosno, to podrazumijeva vjerovanje u 6 imanskih šarta. Drugo, uzvišeni Allah traži da izvršimo obaveze prema gospodaru, prema sebi, prema ostalim bićima. I treće što uzvišeni Allah zahtijeva ili traži od nas, a to je da se čuvamo zabrana. Onoga što je on učinio haramom, što je zabranio. Ukoliko budemo ispoštovali sve ovo, mi stječemo Allahovu milost. Na taj način kad steknemo Allahovu milost, mi smo u isto vrijeme stekli, odnosno postigli najveću blagodat, a to je njegovo zadovoljstvo, i postigli smo sreću na ovom, a posebno na budućem svijetu, a to je džennet. Ukoliko u životu bude, a bude sigurno kod svakog, određenih posrtaja, padova, kako kažu, nije problem upast, problem je ne podići se. Ukoliko nekada u životu pogriješimo, a svako od nas će biti u situaciji ili u nekom iskušenju da pogriješi, mora znati da ima svog gospodara koji ga nikada nije zaboravio, nije ga ostavio i koji čeka svoje robove da mu se vrati teubom, pokajanjem, činjenjem dobrih djela i čvrstom pokornošću. Zato uzvišeni Allah u časnom kuranskom ajetu kaže sedbila nebi ibadi enni enel gafuru rahim. Kaži robovima mojim da sam ja uistinu onaj koji prašta i koji je milostiv. Nekada u životu mislimo da nismo pogriješili ili smatramo da to nije toliko važno. Međutim, Islam je mjera. Naša uzvišena vjera je ta koja nam kazuje jesmo li pogriješili, gdje smo pogriješili i način kako da to ispravimo. Imaju grijesi koje kada se učine, Allah dželešanuhu neće oprostiti. To kaže u časnom kuranskom ajetu bila inna Allahe la yagfiru an yushraka bihi wa yagfiru ma dune zalika limen yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah sigurno neće oprostiti da njemu ravnim smatraju bilo koga, a oprostit će sve što je manje od toga. Znači, ko bude smatrao da je neko Allahu ravan, da ga je usporedio sa Allahom u smislu obožavanja, u smislu da neko ima moć kao Allah i da čovjek ovisi o nekom čovjeku, znajte, učinio je širk i nema takvima oprosta. Oni ostaju
u džehennemu halidine fiha vječno. Ovaj sam kuranski ajet napomenuo kao uvod u nešto drugo što još želim u ovoj današnjoj hutbi da kažem, a to je da mi ne pripadamo toj skupini koja će Allahu smatrati nekoga ravnim, ali nam se potkradu neke druge greške. A to je da upadnemo u jednu zamku koja se smatra mali ili skriveni širk, gdje mi možda ne znamo da smo pogriješili, ali nam se desi da smo ipak pogriješili. Navešću danas neke primjere. Ukoliko nam se desi da smo na svom redovnom poslu, zadacima, sve izvršili onako kako treba, obavili poslove, a nismo klanjali, možda u Ramazanu nismo postili, nismo izvršili druge Allahove propise, znajte da se i to zove mali širk. Ima situacija gdje imamo zahtjeva od strane naših najdražih, naše porodice, donesi nam to, kupi nam to i tako dalje. I to lijepo mi uredno sve izvršimo. A nismo izvršili obavezu prema Allahu. Postavimo sebi pitanje ko nam je preći. Treći primjer. Dešava nam se. Zaokupljeni smo raznim društvenim ovim mrežama, grupama. Internet i da ne napominjem sve što već imamo. Propratimo sve informacije, ukupimo sve informacije, prosljeđujemo druge informacije, uključujemo se u razne razgovore, diskusije, tumačenja, pa možda i potvore i ogovaranja, a nismo izvršili obaveze prema Allahu koje nam je on stavio u dužnost, postavlja se pitanje ko nam je preći. Jesmo li upali u mali širk? Sljedeće imena slavnih ličnosti poznajemo dobro. Iz života sporta, glume, estrade. A ne znamo najkraća sureta nekada iz Kur'ana. Nismo baš stabilni ni proučiti, ni obaviti lijepo i taj namaz. Nismo obavili obaveze prema Allahu, ko nam je to preći. I tu se krije još jedna zamka, a to je kada neko zavoli nekog igrača, pjevača ili slično tome glumca, onda tolika je ta ljubav da on kaže da ga obožava. To prelazi u veliki širk. To prelazi u onaj širk koji je Allah rekao da neće nikada oprostiti. Ne kažemo da mi kao muslimani moramo biti isključeni iz cjelokupnog toka života, da ne znamo ništa, da ne pratimo informacije, da nismo uključeni u sve te događaje. Međutim, Allah mora biti na prvom mjestu. Poslanik, naša vjera i naše obaveze. A onda ćemo shodno tom svom slobodnom vremenu iskoristiti priliku da budemo uključeni u sve tokove života. Tada smo postigli taj željeni cilj. I još što smatram danas važnim da istaknem, a to je na naše pozive u džamiju, da li na redovne namaze, da li na džumu, bilo koje ovi šehidska ova obilježja, šehidima tevhidi, da li se učili mevludi ili neke druge ibadete vezani za džamiju, primjećujemo da je nešto manji broj posjetitelja prisutni nego na, pa ću nabrojati nekoliko
nego na utakmicama. Prisutniji smo na utakmicama nego u džamiji. Na teferićima 3 ili 4 puta nas je više nego na džumi. Na koridama. Koncerti, da ne govorimo, jel? Razne igre i zabave. Onda se postavlja pitanje, je li nam to preče tamo nego džamije? O tome moramo, znači, razmišljati. Ne kažemo da ne trebamo pratiti. Ali džamija, obaveze prema Allahu, obaveze prema sebi i drugim ljudima, izvršiti pravilno i u tačno određeno vrijeme, to je Allahov imperativ, nije naš. Nekog vajza, nekog imama sa minbera. To je Allahov imperativ. A onda ćemo pokušati da pratimo ono što nas interesuje, što je u domenu u skladu sa vjerom, a gdje ćemo na neki način sebi priuštiti malo nekog oduška ili, kako mi kažemo, neke zabave. Moramo biti u okviru, znači, uzvišene vjere. Zato se ove zabrane zovu hadovi, to je granice, koje mi ne možemo i ne smijemo prijeći. Ako pređemo te granice, upadamo u jednu zonu koja se zove dalalet, a to je zabluda. A čemu zabluda vodi? Vodi u džehennem, propast. Onda na osnovu ovoga se postavlja pitanje, ima li za nas izlaz? Pa naravno da za jedne ima, za druge nema. Za oni koji istraju na takvom putu, da mu je sve preče nego Allah, i ostane na tom kursu, znajte da za njega nema nade u Allahu milost. Zato Allah kaže: "Vemen yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida." A daleko je zalutao onaj ko smatra Allahu nekoga ravnim. Ali dalje Allah upozorava pa kaže: "Wa anna adhabi huwa al-adhabul alim." A i da je moja, kaže, kazna doista bolna kazna. Izlaz za nas vjernike postoji uvijek, u svako doba, dana i noć, sedmice, u bilo kojem, znači, mjestu, trenutku, kada se iskreno vratimo svome gospodaru, kada mu se obratimo: o moj gospodaru, ja sam danas, juče, u ovoj protekloj sedmici malo odlutao, nisam bio na tom kursu Sirat al-Mustaqima, iskreno pravog puta, gospodare, evo mene tu, ja ti se iskreno obraćam, molim te da mi oprostiš, oprost će biti siguran. To uzvišeni Allah kaže: "Kul ja u ibadi alladine esrafu ala enfusihim." O, reci, o moji robovi koji ste se ogriješili prema sebi. La taknetu mir rahmetillah. Ne gubite nadu u Allahu milost. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Allah je taj koji će sve grijehe oprostiti. Ali takvima koji se obrati Allah. Iskreno. Innehu huwal ghafurur rahim. On doista prašta i on je milostiv. Pa, braćo, budimo od onih koji će uvijek razmišljati o svom odnosu prema gospodaru, čuvati se ovih nekih situacija koji vode u širk, koji vode u nevjerstvo, a nastojati nakon svakog eventualno učinjenog grijeha da se vratimo gospodaru i zatražimo oprost. Molim Allah dželešanu da nam pomogne u tome. Amin.